Izdvajanje novca iz budžeta Vranja za proces vantelesne oplodnje uvećan je na 400.000 dinara, odluka je gradskog veća na poslednjoj održanoj sednici. Pravilnik o finansiranju troškova vantelesne oplodnje za parove sa teritorije grada Vranja, osim dupliranja izdvajanja sa 200.000 na 400.000 dinara, podrazumeva promenu još nekih uslova poput odluke da parovi koji su već dobili novčana sredstva za ovu namenu neće moći da konkurišu za istu pomoć lokalne samouprave. Novčana sigurnost i pismenost nameću se kao najadekvatniji izlaz iz začaranog kruga nasilja nad ženama i njihovom procesu reintegracije u društvu, rečeno je na predstavljanju projekta Novi početak u Vranju, koji je finansijski podržan od strane Kraljevine Holandije, a realizovan preko Romskog centra za demokratiju kroz saradnju sa lokalnom samoupravom. Simboličnog naziva, Novi početak uspeo je da za 4 ženi sigurne kući u Vranju kroz pomoć u izradi biznis plana omogući početak neke preduzetničke delatnosti. Javni poziv za projekt iz kulture biće objavljen sljedeće nedelje na zvaničnom sajtu grada Vranja. Rok za podnošenje prijava je do 2. marta, a rok za realizaciju 1. decembar 2017. Pravo učešća imaju pojedinci, udruženja građana i neformalne grupe sa teritorije grada Vranja. Planirana sredstva za finansiranje projekata iz kulture su 3,5 miliona dinara, od kojih je 1 milion opredeljen za finansiranje Borine nedelje. Pod sloganom Vakcina sprečava Srbija protiv raka grlića materice, od 22. do 28. januara obeležava se 11. nedelja prevencije raka grlića materice. Svake godine u Srbiji od raka grlića materice oboli oko 1250 žena, a umre oko 480. Krivac za ovaj kancer je humani papiloma virus koji je moguće u potpunosti sprečiti vakcinom. Jedan od načina da se odrasle žene sačuvaju od ove bolesti su redovni ginekološki pregledi. U Sabornom hramu Svete Trojice u Vranju održana je Svetosavska duhovna akademija u okviru manifestacije Svetosavska nedelja, na kojoj je ove godine besedio protojerej Stavrofor dr. Vladimir Vukašinović, profesor Bogoslovskog fakulteta u Beogradu. Duhovnoj akademiji prisustvovali su i gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković sa saradnicima, njegovo preosvešenstvo episkop vranjski gospodin Pahomije i brojne zvanice. Svečanost je upriličena i kulturno-umjetničkim programom dečije hora muzičke škole Stevan Mokranjac i hora gimnazije Bora Stanković. Nakon jutarnjeg mraza tokom dana nas očekuje vedro i sunčano vreme sa niskim temperaturama, od minimalne temperature od -15, najviša dnevna biće -3 stepena.